رمضان تجلى وابتسم طوبى للعبد. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Počituvani vernici, Allah subhanahu wa ta'ala po ovaj dunjaluk odbral nekoji mesta da bida povereni i podobri od drugih te mesta. Pa zato v ova kratko video so dozvolo od Allah dželle šanu, ke se podružeme so jedan hadis od Allahovi od pratenik Muhammed sallallahu alaihi wasallam, koji go beleži imam Muslim, a go prenesuva Ebu Hureyre radijallahu an, deka rekol Allahovi od pratenik Muhammed alaihi salam: ahabbul bilad ila Allahi mesajiduha, najsakano mesto kaj Allah dželle šanu se Allahovite džami, Allahovite kući. Wa abgadul bilad ila Allahi esvaquha, a najomrazeno, najnesakano mesto kaj Allah dželle šanu se pazarite. Od ovaj hadis, počituvani vernici, ceneti braća i sestri vo din Islam, doznavame deka Allah dželle šanu gi saka najmnogu v ovaj dunjaluk Allahovite džami. Zašto gi saka Allah dželle šanu najmnogu Allahovite džami? Allah subhanahu wa ta'ala gi saka tije mesta, bidejki tije mesta se glavnite medresinja, glavnite instituciji za muslimanite koji što navistina tuka učat za jedinstvenijot gospodar Allah dželle šanu. Tuka je učat Allahova ta knjiga Kur'an il Kerim. Tuka je učat hadisit od Allahovi od prateni Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Tuka je učat ova savršena vera din Islam. Allah dželle šanu gi saka tije mesta, tije Allahovi džami, bidiki navistina tuka vernikot kažuva la ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Vernikot tuka go slavet, go vozvišuva i veličat gospodarot Allah dželle šanu. Vernikot tuka navistina mu stoji nakijam i odi na ruku i na sežde pred gospodarot Allah dželle šanu. A zašto Allah dželle šanu negi saka pazarite, negi saka Allah dželle šanu pazarite tije mesta, bidejki navistina vo tije mesta ima laga, vo tije mesta ima izneveruvanje, vo tije mesta ima nečesni raboti, a Allah dželle šanu saka od nas nije da bideme čestni ljudje, nije da je zboruvame samo vistinata vo našio dunjalučki život. Pa zato, počituvani vernici, i nije da go povrzeme naše to srce so tije Allahovi džami, da gi sakame najmnogu tije Allahovi džami, bidiki tije se najsakanite mesta za naši od gospodar Allah dželle šanu. Ko molam Allah dželle šanu da ne napravi od onije koji što gi saka najmnogu tije mesta, a tije mesta se Allahovite džami. Ko molam Allah dželle šanu da gi povrze našite srca so tije Allahovi džami. Amin. Wa assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. رمضان تجلى وابتسم طوبى